Dobar dan i dobrodošli u sportski pregled. Fudbaleri Dobojske Sloge poraženi su u Foči od Sutjeske rezultatom 3-2 u utakmici Lige za opstanak prve fudbalske lige Republike Srpske. Poraženi su i fudbaleri Dobojskog Željezničara, od kojih je juče u Petrovu bio bolji domaći Ozren rezultatom 4-3. Naše kamere ispratile su i prvenstvenu utakmicu predposljednjeg kola regionalne fudbalske lige Centar između Rudanke i Vranjaka, a koja je završena neriješenim rezultatom 1-1. Pobjedom u Podnovlju nad domaćim Poletom rezultatom 3-2, fudbaleri Vučijaka iz Majevca osvojili su prvo mjesto u Međuopštinskoj ligi Gradskog fudbalskog saveza Doboj i od naredne takmičarske sezone nadmetaće se u Područnoj fudbalskoj ligi Doboj. Ovo su samo neke od tema kojima se bavimo u današnjem izdanju sportskog pregleda. Fudbaleri Rudanke i Vranjaka odigrali su juče neriješeno 1-1 u prvenstvenoj utakmici predposljednjeg 25. kola regionalne fudbalske lige Centar. Osvojenim bodom fudbaleri Vranjaka obezbijedili su prvo mjesto i plasman u zapadnu grupu druge fudbalske lige Republike Srpske. Utakmica 25. kola regionalne fudbalske lige Centar između Rudanke i Vranjaka imala je veliki značaj za oba tima, jer se domaćin grčevito bori za opstanak, a gostima je jedan bod i matematički garantovao osvajanje prvog mjesta i plasman u zapadnu grupu druge fudbalske lige Republike Srpske. Stoga je bilo više nervoze među igračima nego kvalitetnog fudbala, a na kraju je ostvaren rezultat koji je ekipu Vranjaka izvanično promovisao u novog drugoligaša. Zahvaljujući povoljnom raspletu situacije na drugoligaškom zapadu, Rudanka će i do godine se takmičiti u regionalnoj fudbalskoj ligi Centar, pa su na kraju svi bili zadovoljni. Pa kao što smo očekivali da će biti tvrda utakmica s obzirom da smo danas rješavali pitanje plasmana u tu drugu ligu, očekivali smo ovakvu utakmicu i tešku i tvrdu i nepovezanu s naše strane. Međutim, uspjeli smo zabiti gol taj u drugom poluvremenu i držali smo se do pred kraja, međutim dobijamo taj gol 2-3 minute prije kraja. Ali eto, uspjeli smo iz tih 1-1, uspjeli smo se plasirati u veći rang, tako da, evo, čuli ste malo pre, bilo je slavlje u slačionici, tako da i pored nas veoma loše igre ostvareno je što je zacrtano. Ja moram pohvaliti igru Rudanke danas, stvarno je bilo, iznenadili su me i pristupom igri i kvalitetom izvedbe svoje danas, jer stvarno su bili su maksimalno skoncentrirani prve minute. U prvom poluvremenu nismo mogli apsolutno razviti svoju igru jer su stojali ljudi blizu svakog našeg igrača i nismo jednostavno mogli doći do izražaja. Nisam nikad do sada, ja kažem, možda mi znaju po tome, nisam nikad, ne znam, u sudijama raspravljao, ne bi ni sad, ali malo prije sam sa kapitenom domaćih pričao. Trebalo bi malo da se popravi taj kvalitet, možda suđenja, možda malo donekle. Ne znam kako će to riješiti sudijska organizacija, ali trebalo bi možda malo. Jer na ovakvim utakmicama gdje, evo vidite, danas utakmica je bila, ne treba faktički ni nama, možda više nama, međutim, klimalo je bilo, ali dobro, u svakom slučaju, nije to jedinstven primjer, to je tako uvijek često. Gosti su poveli sredinom drugog poluvremena golom kapitena Dejana Savića, a konačan rezultat postavio je Slaviša Đedović 4 minuta prije kraja utakmice. Sudija Saša Radanović iz Šamca opravdano je izrekao 3 disciplinske mjere opomene u vidu žutog kartona, i to sve 3 igračima domaće ekipe. Jedna možda izuzetno dobra utakmica naše ekipe. Protivnik je jedna izuzetno dobra ekipa, ulazi u viši rang, što je se vidjelo na terenu. Mi smo se u posljednjih par kola konsolidovali,
malo smo došli do igre i do malo boljih rezultata. Što se vidjelo na terenu, imali smo jedno 4 dobre šanse, dali jedan gol protivnik, iz jedne polu šanse gol, bili smo bolji, ali to opet možda i realno neki neriješen rezultat. Bilo je super, protivnicima čestitam ulazak više ranga, koji je već, kako smo čuli, da ulazi, da je Brod narješio, u gostima je tako. Mi smo imali neki problema, bili su neki kažnjeni igrači i tako, da jedno vrijeme bili smo pali totalno, sad smo se malo konsolidovali, došli do igre, mi imamo jednu izuzetno super ekipu, samo malo da se to popravi neka organizacija u klubu, i može to biti jedna ekipa koja može biti u vrh ove lige uvijek, sigurno. Pa šta da kažem, bilo je možda malo, bili smo nezadovoljni suđenjem, bili su i protivnici nezadovoljni suđenjem. Mislim da sudija možda nije baš na nivou ove utakmice, mislim da je malo on tu zatajio, da je bio bolji sudija, sve bi to bilo u redu, ne bilo nikakvih problema. Neki, ako je bilo neki sitni problema, to je on sam možda izazvao svojim nekim odlukama. Što je ni pomoglo ni nama ni njima, u suštini nekad je na našu štetu, nekad na njihovu bespotrebu. U posljednjem 26. kolu iduće nedjelje Rudanka gostuje u Paklenici ekipi Ozrena, dok će proslavu šampionske titule i plasman u drugu ligu Republike Srpske grupa Zapad Vranjak proslaviti sa svojim navijačima u duelu protiv posljednje plasiranog Liješća, koje se od jeseni seli u područnu fudbalsku ligu Doboj. Pobjedom u Podnovlju nad domaćim Poletom rezultatom 3-2, fudbaleri Vučijaka i Zmajevca osvojili su prvo mjesto u ovogodišnjem prvenstvu Međuopštinske lige Gradskog fudbalskog saveza Doboj sa 57 bodova. Od iduće takmičarske sezone tim iz Zmajevca takmičit će se u područnoj fudbalskoj ligi Doboj, dok će drugoplasirani borac iz Bosanskih Lužana to isto pokušati da učini kroz baraž sa drugoplasiranim timom iz Međuopštinske lige Šamac Modrića. Utakmicama 24. kola juče je završeno prvenstvo Međuopštinskoj ligi Gradskog fudbalskog saveza Doboj. Prvo mjesto i plasman u viši rang obezbijedio je Vučijak iz Zmajevca, koji je prvenstvo završio sa 57 bodova koliko i drugoplasirani borac iz Bosanskih Lužana, ali su Majevčani imali bolji međusobni skor jer su jesenas u Majevcu slavili sa 3-2, a prije 15 dana u Bosanskim Lužanima je bilo neriješeno 1-1. Plasman u područnu fudbalsku ligu Doboj borac će potražiti kroz baraž sa drugoplasiranim timom Međuopštinske lige Modrića Šamac. Ja želim da čestitam kao prvo našim igračima na trudu i zalaganju u toku čitave ove sezone i želim im dosta uspjeha u toku naredne sezone, znači u višem rangu. Vi znate da je kod nas zadesla zadesio sam svojih hendikep nakon 2014. godine kad su se poplave zadesle komplet ovaj region i kad je stadion u Majevcu i svi sportski prostorije su bile uništene totalno. Želio bih samo u ime sebe i kluba i navijača i igrača da zahvalim gradonačelniku Obrenu Petroviću i našem Danijelu Jošću koji se zauzeli i renovirali i malte ne da kažem podigli iz mrtvih taj stadion i prostorije našeg kluba. Još jedan put vam ljudi hvala. Ja mislim da je ovo što se tiče sportskog dijela odigrano fair i korektno. Mi imamo cilj da idemo dalje. Još iduće sezone se borimo za ulazak u još viši rang. Vi znate da je klub kroz našu istoriju već bio dva puta u drugoj ligi i da imamo iskusne i prekaljene igrače koji su igrali tu drugu ligu, većina njih. Tako mislim da je to želja i svih igrača i uprave kluba
da se ide u viši rang i narednu sezonu. Da imaju namjeru slaviti nad komšijama u Podnovlju, gosti iz Majevca su pokazali već u uvodu utakmice. Davor Tripić doveo je Vučijak u vođstvo u 7. a na 2-0 povisio je Zoran Miljić u 12. minutu. U finišu prvog poluvremena vraćena je rezultatska neizvjesnost, jer je Branislav Đekić s bijele tačke smanjio prednost gostiju. Prethodno je u kaznenom prostoru na nedozvoljen način zaustavljen Aleksandar Bajbić. Svoj drugi, a Vučijakov treći pogodak, Davor Tripić je postigao u 52. minutu, a konačan rezultat postavio je najbolji strijelac lige Nikola Sljepčević 5 minuta prije kraja utakmice. Čestitam ekipi Puleta na današnjem domaćinstvu i utakmici, u fair korektnoj utakmici, gdje smo na kraju mi sretno pobijedili 3-2. I želim da čestitam svojim igračima koji su se borili cijelu ovu sezonu u veoma teškoj lizi, gdje se ima 7-8 dobrih ekipa i vrlo je teško bilo doći do tog prvog mjesta. Prije svega ima ekipa Lužana koji isto čestitamo na borbi tokom cijele sezone i želimo im puno sreće da u tom baražu koji igraju triumfuju i priključe se sa nama u toj četvrtoj lizi. Naš su najveći planov zadržati ove igrače na okup i još uključiti određen broj mlađih igrača i pokušati napasti to prvo mjesto i plasman u treću ligu. Zahvaljujući našem predsjedniku Danijelu Jošiću i gradonačelniku grada Doboja Obren Petroviću, borimo se i dobijamo određene financije koje nam pomažu da idemo naprijed i Sportage živi u Majevcu. I u taboru Poleta bilo je razloga za zadovoljstvo. Podnovljani su prvenstvo završili na visokom trećem mjestu sa 41 osvojenim bodom, a Nikola Sljepčević je sa 28 postignutih golova ponio titulu najboljeg strijelca prvenstva Međuopštinske lige Gradskog fudbalskog saveza Doboj. Zaslužili su to, danas je bila fair i korektna borba, nama je nedostajalo par igrača, ali su oni odigrali korektno i danas su bili bolji. Ja im na tome čestitam i želim što veći plasman, ja i nadamo se i mi, zato što sam prijatelji tu i komšije, da će ući u treću ligu. Nama ostaje da se borimo sljedeće sezone, da uđemo viši rang. Ove sezone smo završili na trećem mjestu. Nadamo se uz adekvatno pojačanje da ćemo uspjeti ući u tu dugo željenu četvrtu ligu. Zahvalio bih se posebno gradonačelniku grada Doboja, Obranu Petroviću, za nesebičnu pomoć tokom cijelih ovih godina, bez kog rad fudbalskog kluba Pulet Podnjoj ne bi mogao da funkcioniše. U to ime zahvaljujem se ispred cijelog kluba i u svoje ime. Ukoliko ekipa ostane na okupu, Polet bi sljedeće takmičarske sezone mogao biti kandidat za osvajanje prvog mjesta, tim prije ukoliko i borac iz Bosanskih Lužana kroz baraž obezbijedi plasman u viši rang. Kakvu smo ekipu imali, zadovoljan sam, momci su pružili sve od sebe. Bože moj, vidjet ćemo na jesen, možda krenemo i na prvo mjesto i tako. Prijatelji kluba pomažu, trebamo ovdje da napomenem i našeg mještanina Miloša Đurća, tu je i Slavko Kovačević, bez koga se ne može ništa. I ima još ljudi koji pomažu i eto, izlazimo na kraj sa financijama. Sad ćemo imati sastanak. Nadam se da bi trebalo sad na jesen da konačno i krenemo na prvo mjesto. Evo, dvije sezone za redom smo bili drugi i treći. Mislim da bio red da budemo i jedan put prvi. I da odemo u četvrtu ligu. Ipak drugačije u ligi u kojoj možeš ispasti, motiv bude jači da se borimo više. Takmičarska sezona u Gradskom fudbalskom savezu Doboj stigla je do samog finiša. Ove sedmice bit će održana sjednica izvršnog odbora na kojoj će se usvajati izvještaj komesara za takmičenje i suđenje, a finale kupa predviđeno je za srijedu 7. juna, nakon čega će i zvanično biti spuštena zavjesa na ovogodišnju sezonu pod okriljem Gradskog fudbalskog saveza Doboj. We'll be right back.
Toliko danas u sportskom pregledu. Za 7 dana pripremamo neke nove sportske priče i neke nove teme. Budite ponovo sa nama tačno za 7 dana.